Razvojni fond Vojvodine raspisao je konkurs za dugoročne kredite za nabavku nove poljoprivredne mehanizacije. Za realizaciju ovog konkursa planirana su sredstva u iznosu od 250 miliona dinara. Krediti će biti dodeljivani za finansiranje nabavke nove poljoprivredne, pogonske i priključne mehanizacije. Dodela kredita sprovodi se u cilju podrške razvoja i unapređenja sektora poljoprivrede putem povećanja nivoa tehničke opremljenosti, povećanja obima, efikasnosti i intenziviranja poljoprivredne proizvodnje, povećanja produktivnosti, podizanja stepena konkurentnosti i zaštite životne sredine. Pravo učešća na konkursu imaju fizička lica, nosioci komercijalnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva na teritoriji AP Vojvodine, koje je upisano u registar poljoprivrednih gazdinstava sa aktivnim statusom i ima izmirene naknade za odvodnjavanje.